Nakon što ga je usvojilo veće, nacrt odluke o budžetu opštine Paraćin za 2019. godinu ušao je u proceduru javne rasprave, čime je model planiranja trošenja budžetskih para na javnim skupovima u gradskim i seoskim mesnim zajednicama Paraćinske opštine upotpunjen novom komponentom uvedenom poslednjim izmenama zakona o budžetskom sistemu. U pripremi nacrta odeljenje za budžet i finansije rukovodilo se ostvarenjem prihoda iz prethodne godine. Ja ću samo da kažem da je naš budžet projektovan na ukupan iznos od 1.415.000.000 dinara i da smo se, da kažem, držali nekih preporuka Ministarstva finansija, odnosno, da kažem, te preporuke su stigle sa zakašnjenjem, ali su potvrdile naše planove, da se budžet, znači, projektuje u odnosu na procenu ostvarenja prihoda iz prethodne godine sa uvećanjem od nekih 6,9%. Mi smo išli nešto opreznije i da kažem, naš budžet je u odnosu na procenu prihoda iz prethodne godine uvećan za nekih 6,7%. Budžet je planiran sa deficitom većim od zakonom dozvoljenih 10% prihoda za javne investicije, odnosno izgradnju industrijskog parka po sporazumu sa švedskom kompanijom Remaster, koja bi do kraja investicijonog ciklusa zaposlila do 1000 ljudi u skladu sa najvažnijim zadatkom opštine da obezbedi uslove zapošljavanja građana Paraćina. Mi smo, da kažem, ovih dana dobili saglasnost na taj uvećeni deficit i da je deficit, znači, premaša onih 10%, iznosit će otprilike 23% našeg budžeta. Kako ćemo da pokrijemo taj deficit? Normalno nećemo moći, da kažem, iz ovih tekućih naših izvora sredstava, iz tekućih, da kažem, fiskalnog kapaciteta lokalne zajednice. Morat ćemo da kažem, dodatno da se zadužimo od poslovne banke i na taj način ćemo taj deficit od nekih, koji je projektovan nekih 316 miliona dinara, da kažem, da pokrijemo uglavnom iz kredita. Imamo saglasnost, znači, radimo u skladu sa zakonom i mogu da se pohvalim, da kažem, da se pohvalimo u ime opštine, da smo mi jedna od retkih opština koja je uspela da dobije saglasnost za veći deficit, da kažem, od zakonom dozvoljenog. To je normalno dokaz da se, kažem, radi dobro i da se ima poverenje uopšte u rad ove opštine. Bez stalnih troškova, obaveza prema investitorima, međunarodnim organizacijama i državnim institucijama sa kojima se sprovode kapitalno značajni projekti za sve ili veći deo stanovništva Paraćinske opštine, tema javne rasprave je 15-17% budžeta, odakle je moguće planirati nove poslove u narednoj godini. Inače, uvid u nacrt objavljen je na zvaničnom opštinskom sajtu kako bi zainteresovani za učešće u pripremi konačne odluke bili informisani na vrijeme. Tako da sva zainteresovana lica mogu da je pogledaju, mogu da upute određene sugestije da li meni ili nekom iz mog odeljenja, ili kada bude, da kažem, konačno svodna javna rasprava koja će se održati, da podsjetimo samo, znači, 13. novembra u prostorijama opštinske uprave sa početkom u 12 časova. Moći će i tada, da kažem, da predlože neke sugestije, predloge za izmenu, možda za dopunu tog našeg nacrta. Kaže Slobodan Janković, načelnik odeljenja za budžet i finansije opštine Paraćin.